Put oslobođenja, put povjerenja. U Bosni i Hercegovini je obilježen Međunarodni dan nestalih osoba. U centru pažnje ove godine je teret neizvjesnosti sa kojim se suočavaju porodice još oko 7000 nestalih u našoj zemlji. Vlastima je upućen apel da se uključe u proces traženja. Puštanjem tamnih balona u zraku u Sarajevu je obilježen Međunarodni dan nestalih. Remza Šeta Hamzić već godinama traga za izgubljenim bratom Osmanom Šetom, koji je nestao 29. maja 1992. godine u Višegradu. 26 godina Remza nije pronašla ni traga. On je zadnji put viđen u Dobrunu sa još svoja dva prijatelja Kurspahića i sa sinom od Kurspahića od 10 godina Amerom. Ni za jednog još nikad nismo našli. Prema evidenciji Međunarodnog komiteta Crvenog križa u Bosni i Hercegovini još uvijek se traga za oko 6700 osoba, a proces traženja značajno je usporen u posljednje vrijeme. Međunarodni komitet Crvenog krsta križa je napravio jedan sveobuhvatan petogodišnji plan gdje daje sve moguće resurse da se dođe do dodatnih informacija. Jedan od dijelova tog plana jeste pretraga različitih arhiva. Na primjer, pretražuju se arhive Međunarodnog suda u Hagu i te pretrage su dali već određene rezultate. Međunarodni dan nestalih obilježen je i u Tuzli, Travniku, Prijedoru, Hadžićima i Vogošći, ali i u ostalim gradovima širom Bosne i Hercegovine i regije. Mi ne možemo zaboraviti svoje članove porodica jer naše institucije su ih zaboravile. Imamo podršku od lokalnih vlasti, dobijemo bager i tako dalje i tragom informacija. Tako smo otkrili skoro 54 lica. Međutim, kad se radi na širem predjelu, tu se mi ne učestvujemo, odnosno ne možemo tu ništa promijeniti, nego da čekamo na tužilaštvo koje je jako sporo, koje je nezainteresovano. Međunarodni dan nestalih obilježen je i u Banjoj Luci. Republika Srpska još uvijek traga za 1660 nestalih osoba, od čega 814 boraca i 846 civila. Mi kao nevladna organizacija, boračka organizacija, imamo jedino, da kažemo, mogućnost i tu moralnu obavezu da u saradnji zajedno sa svim institucijama koji vrše proces traženja nestalih, da u dogovoru i da ne kažu malo i uz naš pritisak svih ovih nevladnih organizacija zajedno sa institutom da ubrzamo taj proces. Komitet Crvenog križa apelovao je na sve vlasti u Bosni i Hercegovini da se uključe u proces traženja nestalih osoba jer porodice imaju pravo znati gdje su njihovi najmiliji. Volonteri Crvenog križa Bosne i Hercegovine i 18 udruženja porodica nestalih osoba podijelili su širom naše zemlje preko 3500 tamnih balona označenih pitanjem gdje je.